Allah, ya Allah, guide me all the way to your jannah, ya Allah. Nakon toga hadis od Aisha radijallahu ta'ala anha da je Allahu poslanik da je čula kako Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govori u mojoj kući: Allahu, kome bude povjeren bilo kakav vid upravi nad mojim ummetom, pa im bude otežao, i ti njemu otežaj. Ako mu bude povjeren bilo kakav vid upravi, pa prema njima bude blag, i ti budi blag prema njemu. Hadis Allahovog poslanika, mi znamo kakve su dove Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, kod njegovog gospodara. Allahov poslanik dovi za i protiv ljudi koji su bili loši ili dobri prema njegovom ummetu. Pa kaže Allahov poslanik: onaj insan koji bude nadređen, bude vladao, pa bude otežavao ljudima, bude ih torturisao, bude ih uznemiravao, bude ih zakidao gospodaru, i ti njemu vrati na način kako se on obodi prema ljudima. A isto tako, ko bude blag, ko bude milostiv, ko bude pažljiv gospodaru, i ti budi takav prema njemu. Pa pogledajte, i mi smo o tome više puta govorili, čak su neki islamski učenjaci pisali zasebna djela u kojima su spomenuli dosta djela u kojima uzvišeni Allah svojim robovima daje nagradu shodno djelu kojeg su radili. Pa i ovdje: onaj ko oteža ummetu, gospodar, otežaj ti njemu. Onaj ko olakša ummetu, gospodar, olakšaj ti njemu. Pa je nagrada shodna djelu koje insan čini. Pa insan koji otežava svome ummetu, svojim podanicima, neka očekuje da će njemu uzvišeni Allah otežat i na dunjalku i na ahiretu. A insan koji je blag, milostiv, samilostan, odgovoran, pazi na prava ljudi, neka očekuje pomoć od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala.